Sanitarni inspektor općine Lukavac izdao je rješenje o zabrani konzumiranja vode za piće iz centralnog vodovoda u predmetu inspekcijskog nadzora higijenske ispravnosti vode za piće. Kako je navedeno u rješenju, prema hemijskoj analizi vode za piće o kojoj skrbi centralni gradski lukavački vodovod, voda sadrži povećane količine mangana, što je utvrđeno analizom vode u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. To su posljednje 4 analize pokazale, koje su rađene, 3 uzorka su bila u mjesecu julu i 1 uzorak u avgustu. S tim da je posljednja analiza pokazala izuzetno visok sadržaj mangana u vodi za piće javnog preduzeća Rad Lukavac. Dugotrajna upotreba mangana izuzetno je štetna po ljudsko zdravlje, te Lukavčani trenutno vodu sa slavine mogu koristiti samo za ispiranje sanitarija, dok je čak i tuširanje i rukovanje ovakvom vodom štetno, jer se mangan kroz kožu može unijeti u organizam. Znači, djeluje na centralni nervni sistem, izlazivajući glavobolju, nesanicu, poremećaje u orijentaciji, gubitak svijesti, a kod djece može izazvati smanjene kognitivne sposobnosti. Duža upotreba mangana dovodi do pojave simptoma sličnih onim kod Parkinsonove bolesti. Treba napomenuti i da je jedno od istočišta sa kojih su uzeti uzorci obdanište, odnosno javna ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje, dok su druga 2 uzorka uzete iz upravne zgrade i rezervoara. Rješenje o zabrani konzumiranja vode za piće iz centralnog vodovoda Lukavac ostaje na snazi sve dok ponovna hemijska analiza uzoraka vode ne dokaže zdravstvenu ispravnost vode za piće.